Dobar vam dan u vijestima u 17 sati. Sikrija Krkić priznao je sinoć da je počinio dvostruko ubistvo u Trnopolju. Kao mogući motiv počinjenja ovog krivičnog dijela je osveta i to navodno porodice, odnosno rodice, koja je bila udata za Almira Ređića, a koju je on još prije rata ubio. Komšije Almira Ređića ne pamte po dobru. Kažu, bio je vrlo problematičan, bavio se kriminalom, trgovao drogom, okupljao oko sebe, kako ih mještani nazivaju, čudne ljude, osobe slične njemu, i zbog toga je cijelo selo strahovalo. I ranije ga je policija hapsila zbog drogi, a neki od mještana pak tvrde da je bio i u zatvoru. Nešto prije početka rata 1992. godine služio je kaznu zbog ubistva tadašnje supruge. Navodno, ona je bila bliska rodica Krkića, te se kao mogući motiv ubistva navodi osveta. Prema još nepotvrđenim informacijama, Ređić nije odležao cjelokupnu kaznu za ubijstvo supruge zbog rata, pa je ovo bila prilika za osvetu. S druge strane, sadašnja supruga Ređića tvrdi da se on ni sa kim nije svađao, dok njegov polubrat tvrdi suprotno, da je ipak imao neki konflikt sa Krkićem. O onome što je zvanično policija ne govori mnogo. Uglavnom, motiv nije koristoljublje i međunacionalna mržnja. Ono što trenutna istraga utvrdila, a ne možemo vam puno dati, znači ne radi se o ovim motivima, nego najvjerojatnije se radi o motivu osveta. Tokom pretresa kod Krkića su pronađene i čahure, a kod tri lica koja su puštena na slobodu, policija je pronašla i oduzela 4 puške, bombe, pištolj i municiju. Osumnjičeni Krkić preveden je jučer nešto iza 18 sati kombi vozilom u pratnji specijalne policije iz Prijedora u Banju Luku, gdje je u 19 sati predat tužilaštvu. Ostala trojica osumnjičenih, koja su sinoć uhapšena u Trnopolju, puštena su na slobodu, ali je Dukić rekao da se istraga u ovom slučaju nastavlja i da će najvjerovatnije biti još saslušanja. Izvještaj Komisije za izbor kandidata koji je Elektroprenos dostavio Transparency International u BiH pokazuje da je sin Željke Cvijanović zaposlen kao kandidat s najvećim brojem bodova, iako je imao najmanji prosjek ocjena. Manje vremena je proveo na birou za zapošljavanje od drugih kandidata, ali je dobio najveći broj bodova članova komisije. Transparency International BiH zahtijevao je od Elektroprenosa Bosne i Hercegovine informacije o provedenom konkursu i kandidatima koji su zaposleni u tom javnom preduzeću, s ciljem preispitivanja regularnosti izbora kandidata u slučaju zapošljavanja sina Željke Cvijanović. Iz dokumentacije koju su dobili, Transparency International je u ovom slučaju prepoznao potencijalnu mogućnost uticaja na izbor kandidata, a članovi komisije bili su Dalibor Marić, Mirko Stijak i Kemal Gutlić. Iako su osigurana milionska sredstva za izgradnju stupske petlje, rok za završetak radova je probijen. Zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa još najmanje 2 mjeseca trajeće radovi, a stupska petlja sigurno neće biti puštena u saobraćaj prije 15. septembra. Konačan izgled stupske petlje trebali bismo vidjeti tek sredinom oktobra. Radovi na stupskoj petlji započeli su u julu prošle godine, a ugovoreni rok bio je 7. juli ove godine. Glavni razlog probijanja rokova jesu neriješeni imovinsko-pravni odnosi, ali to nije jedini razlog. Bilo je još dosta problema vezano za usklađivanje instalacija, vezano sa ostalim komunalnim firmama, kao što su recimo Telekom, Elektroprivreda, Vodovod i kanalizacija, onda Sarajevo gas. No ništa ne opravdava to što se jedan cijeli grad drži taocem nesposobnosti da se riješe svi pobrojani problemi. Od nadležnih tek novo obećanje da će do kraja septembra biti završeni svi radovi na onim mjestima gdje su imovinsko-pravni odnosi u potpunosti riješeni. Konkretno se radi, znači, o glavnoj gradskoj saobraćajnici, kompletiranju rampe B do standarda, objekata. Naravno, moram napomenuti da se tu radi o velikom broju objekata koji su pothodnika, potputnjaka, koji se nalaze ispod glavne gradske saobraćajnice, ispod rampi B, ispod rampe C, D. Sporna dionica je na lokalitetu izložbenog salona Dalas i nekoliko okolnih objekata. Nisu završeni svi imovinsko-pravni odnosi, zbog čega se završetak izgradnje kompletne petlje prolongira. Sa izvođačem radova jesmo utvrdili od momenta kad porušimo objekte da je za mjesec i pol dana da bi trebala biti završena i ovaj krak. Dakle, krak A na stupskoj petlji, što bi značilo da bi negdje polovinom ili do kraja oktobra trebali biti okončani svi radovi na stupskoj petlji. U cijeli projekt očigledno se pristupilo bez jasnog i konkretnog plana, no o odgovornosti niko ne želi govoriti. Tek se konstatuje da će završetkom ovog projekta biti znatno smanjene gužve na stupskoj petlji.
ulaz u grad biti modern, na način rasterećen sa četiri kraka sa punom petljom, tako da će saobraćaj i prema pravcu i Liđe i prema pravcu grada, pa i produžetak za aerodrom, da će biti riješen na jedan modern način. A kada će se to desiti, niko sa sigurnošću ne može tvrditi. Ove slike očigledno ćemo još dugo gledati. Situacija u željeznicama Federacije BiH blago se popravlja, nekoliko je razloga za to. Obilježen je porast u prevozu robe i traju pregovori o vraćanju Končarovih vozova u Hrvatsku. Osim toga, sada je moguće održavanje vagona na teritoriji Bosne i Hercegovine, a velike su šanse da se iznajme i talgovozovi. Željeznice Federacije u prvih šest mjeseci 2014. godine prevezle su 4.200.000 tona robe, što je za 2% manje u odnosu na plan, ali 3% više u odnosu na isti period prošle godine. To znači da je veći prihod za oko 2 miliona konvertibilnih maraka. U pitanju su rasuti tereti, ugalj, koks i te slične stvari. I jedna jako bitna stvar, a to je da se prevozi nafta. Holdina svaku litru nafte koju dovozi u BiH uvozi željeznicama. Do smanjenja prevoza robe u odnosu na plan došlo je zbog poplava koje su zadesile Bosnu i Hercegovinu. Zbog oštećene željezničke infrastrukture prevezano je 500.000 tona manje nego što je planirano, ističe Bijedić. U toku su pregovori da se kupi radionica na području Tuzlanskog kantona gdje bi se svi vagoni mogli održavati, pa više ne bi bilo potrebe da se šalju u Hrvatsku i Srbiju. Pored toga, ministarstvo pregovara sa hrvatskom kompanijom Končar kako bi se vozovi kupljeni prije 6 godina za više od 5 miliona eura vratili u Hrvatsku. Nema putnika koji bi putovali tim vozom. Zato smo se odlučili da taj voz vratimo i da naravno proizvođaču platimo amortizaciju koja je naravno nastala uslijed male eksploatacije. Ovdje smo njega pokušali probati da u potrebu nije bilo zainteresovani. I drugo, naravno, uslijed stojanja. U toku su pregovori oko cijene amortizacije. Bijedić tvrdi da su iz tvornice Končar postavili nerealne zahtjeve. Traže da mi platimo više nego što bi trebalo da platimo. I tu je razlika od nekih 600.000 eura, a mi na to pristat Boga bi nećemo. Zbog toga su angažovali nezavisne advokate i vještake koji će procijeniti vrijednost vozova. Bijedić navodi da su željeznice Federacije aplicirale na tender raspisan u Turskoj i postoji mogućnost da se talgovozovi koji su kupljeni, a koji se ne koriste, iznajme željeznicama Turske. Za 3 godine iznajmljivanja, kaže Bijedić, cijena iznosi oko 28 miliona maraka. Samo 2 sata nakon stupanja na snagu trodnevnog primirja između Izraela i Hamasa, izraelska vojska izvela je artiljerijski napad u gradu Refahu na jugu Gaze. U napadu je ubijeno najmanje 40 osoba, a ranjeno 10. Očevici napada tvrde da je lokalno stanovništvo u pojasu Gaze u Refahu bilo direktna meta izraelskog napada. Ovaj prekid vatre do sad je najambiciozniji pokušaj okončanja više od 3 sedmice sukoba. Objavljeno je to u zajedničkoj izjavi američkog državnog sekretara Johna Kerrya i generalnog sekretara UN-a Ban Ki-moona. Zatišje je prilika, trenutak da različite strane i frakcije zajedno sa državom Izrael ulože napor da nađu način za održiv prestanak vatre i da onda u dužem vremenskom periodu rješavaju svoje osnovne probleme. Ovo je teško, komplikovano pitanje koje traje godinama i mislim da svi znaju da nije bilo lako doći do ove tačke. U ime generalnog sekretara UN-a Ban Ki-moona oglasio se njegov portparol Stefan Dižarik. Ovaj prekid vatre je ključan kako bi se nevinim civilima pružilo prijeko potrebno odlaganje nasilja. Tokom tog vremena civili u Gazi će dobiti neophodnu humanitarnu pomoć i priliku da obave neke vitalne stvari, uključujući sahranjivanje mrtvih, zbrinjavanje ranjenih i obnavljanje zaliha hrane. Nekoliko sati prije stupanja na snagu primirja 14 Palestinaca, uključujući jednu ženu i 2 djece, poginulo je u Gazi. S druge strane, izraelska vojska je saopštila da je na istom području poginulo 5 njenih vojnika. Prema podacima UN-a, 1/4 stanovništva Gaze je raseljena. Šefica UN-a za ljudska prava u Ženevi kritikovala Izrael zbog napada na školu UN-a, bolnice i kuće. Izraelske granate pogodile su školu UN-a u izbjegličkom kampu, usmrtivši 16 osoba. Od 7. jula na hiljade granata i bombi bačeno je na pojas Gaze, gdje je ubijeno najmanje 1500, a ranjeno 8385 osoba.
U seriji eksplozije uzrokovanih curenjem plina u tajvanskom gradu Kaohsiungu poginule su 24 osobe, više od 200 povrijeđeno. Uzrok eksplozije je curenje plina u kanalizacijskom sistemu. Snimke na mjestu događaja otkrivaju veliku štetu pričinjenu na ulicama i zgradama. Među poginulima je 5 vatrogasaca, a u širem području nesreće zatvorene su škole, a radnicima je savjetovano da ne dolaze na posao. Bolnica u Atlanti priprema se da primi američkog humanitarnog radnika koji se zarazio ebolom u Zapadnoj Africi. Bolnički zvaničnici rekli su da će pacijent biti prebačen avionom i liječen na strogo izolovanom odjeljenju Univerzitetske bolnice Emory. Vijest o prebacivanju pacijenta objavljena je u vrijeme kada se pogoršava zdravstveno stanje dvoje zaraženih američkih humanitarnih radnika koji su se zarazili dok su radili u Liberiji. Aktualna epidemija ebole u zemljama Zapadne Afrike najveća je u historiji, a do sada je u Gvineji, Liberiji, Nigeriji i Sierra Leone umrlo 729 osoba, od čega 57 u posljednja 4 dana.